Nermine, dobroveče i dobrodošli. Izvolite. Hvala vam na pozivu. U svijetu kažu da je ovo kako Maler za sreću, je li tako? Pa jesi, ja se malo izvinjavam zbog kašenja, ali potrudili smo se opet. Pa niste kasnili. Kako je vrijeme napolju? Kakvi su putovi do Vogošća? Idealno. Stanje na cestama je prohodno, ono kako bi rekli naša dežurna služba. Uglavnom, dosta dobro, zadovoljavajuće. Je li to ozbiljno? Bar ono što sam ja mogao primijetiti sad u ovom dolasku. Evo, najavila sam onako na samom početku Grand Prix Bosne i Hercegovine. Počinje na Muskaru 24. februara, ako se ne varam, na Iliđi. Za par dana je, da li je sve spremno? Pa tako je, mi smo već u subotu, tradicionalno 10. po redu, ovako Grand Prix BH održava se na Iliđi. Ušli smo u završnu fazu priprema. Možemo reći da smo imali jako puno posla u ovom proteklom periodu i da smo se potrudili da zaista bude jedna vrhunska organizacija kakav zaslužuje taj događaj. Evo već kontinuitet 10 godina je pokazatelj da iz godine u godine je sve veći broj učesnika, sve veći broj učesnika klubova kako iz regiona, tako i iz drugih zemalja. Tako da prema nekim našim dosadašnjim najavama očekujemo negdje oko 600 do 700 takmičara iz 7 zemalja, što nam daje neku garanciju da smo uradili jako dobar posao kako i u proteklom periodu, tako i u budućnosti. Sigurno da će turnir imati sve neku značajniju težinu i da će biti iz godine u godinu sve bolji i kvalitetniji. Kazali ste, tu su svakako i specijalni gosti. Pa to je nešto što je posebno za nas, za klub Kickboxing Akademiju Liđa koju ja vodim od 2005. godine. Specijalni gosti turnira u subotu na Liđu bit će 2 borca koji su obilježili kada je u pitanju kickbox 2017. godinu. Radi se o Bahrudinu Mahmiću iz Zenice, BH reprezentativcu, osvajaču zlatne medalje na svjetskom prvenstvu za seniore u Budimpešti 2017. godine i Antoniju Plazibatu, reprezentativcu Hrvatske, osvajaču K1 Grand Prix u Japanu. Momak koji je u 3 izuzetno teške borbe u Japanu stigao do čuvenog K1 Grand Prix-a koji ima svoju izuzetnu težinu kada je u pitanju K1. Tako da su ta 2 borca, nama je posebno zadovoljstvo što ćemo i moći ugostiti, što će i oni na neki način obilježiti naš turnir, biti sa nama cijeli dan, družiti se i naravno da ćemo svi uživati u dobrim vrhunskim borbama. Bar ono kako sad imamo najave, to su znači standardni BH reprezentativci koji su najavili svoje učešće na turniru, kao i drugi takmičari, borci iz regiona, osvajači medalja na balkanskim i evropskim prvenstvima. Kickboxing Akademija Iliđa osnovana je početkom 2005. godine sa osnovnom idejom da se što više mladih uključi u sport. Koliko trenutno Akademija ima članova? Pa tu je naša i osnovna cilj i ideja od početka bavljenja, od osnivanja Akademije, da animiramo što više mladih. Tako da mi sad u ovom nekom periodu imamo 2 grupe, negdje po 40-ak članova koji redovno treniraju. U ovom periodu je prošao jako veliki broj takmičara, rekreativaca, djece koji su dolazili da se bave sportom. U tim mlađim uzrasnim kategorijama napravili smo jako dobre rezultate kada su pogotovo u pitanju u juniorskoj konkurenciji. Naši takmičari su redovno osvajači medalja na međunarodnim turnirima, kako na balkanskim, tako i na evropskim i svjetskim prvenstvima. Ono što je nama za cilj u budućnosti jeste da iz te masovnosti, iz tog mladog kadra, mladih sportista stvori i jedan pravilan pristup sa njima, napravimo jednu selekciju kasnije koja će u seniorskoj konkurenciji biti također kako treba i biti naši standardni reprezentativci u budućnosti iz našeg kluba kada su u pitanju seniori. To je znači da prođe sve te selekcije od pionirske, kadetske i juniorske selekcije da bi kasnije u seniorima imali kompletne borce, kako mi to kažemo, i imali znači u budućnosti reprezentativce i u seniorskoj konkurenciji iz našeg kluba. Od 9. godine, ako se ne varam, vi ste se počeli baviti, je li tako, baš kao dječak i cijeli svoj život proveli ste u kickboksu, kao što to znaju svi naši gledaoci, a onda uplovili i u trenerske vode. Nedavno ste izjavili u jednom intervju da naša zemlja ima puno talenta u borilačkim sportovima i da kickboks konstantno napreduje. Možemo li još bolje? Pa naravno da možemo bolje. Kada je kickboks u pitanju, to je primjetno i evidentno iz godine u godinu porast broja klubova u Bosni i Hercegovini.
rezultati koji su ostvarivali naši takmičari kako u prošlosti, tako i ove mlade generacije koje dolaze daju nam za pravo da ima znači, kickboks svjetlu perspektivu, kao i drugi borilački sportavi, obzirom da možemo reći da Bosna i Hercegovina je dobrim dijelom prepoznatljiva kad su borilački sportovi u pitanju i da najviše uspjeha prave obično u individualnim borilačkim sportovima. Način na koji tu način treba riješiti malo u smislu zakonske regulative na državnom nivou, da takmičarima, odnosno našim reprezentativcima, osvajačima medalja na evropskim svjetskim prvenstvima, kako je to urađeno u regionu, na način da su im obezbeđene stipendije kako poslije 35. godine starosti, tako i u ovom sad takmičarskom dijelu, da onaj, imaju mogućnost, da imaju mogućnost znači, da mogu nesmetano da treniraju, da se bave sportom. Kickboks sigurno ima svjetlu budućnost, kao što je to bilo u prošlosti, tako se nadamo i iz ovih mladih generacija koji imaju puno bolje uslove nego što smo mi imali. Imaju puno bolje uslove, imaju i dosta dobre trenere u odnosu na period prije nekih 15-20 godina, tako da sigurno možemo očekivati još dosta uspjeha mladih ovih kickboksera koji dolaze na domaću i međunarodnu scenu. Nermine, porodična smo nekako emisija, gleda nas cijela porodica. Kada god predstavljamo neki sport, volimo pitati naše goste zašto bi se sada jedan roditelj u ovom trenutku odlučio upisati svoje dijete na kickboks. Šta je sve dobro u ovom sportu? Šta se kvalitetno može izvući osim, rekla bih, fizičke i psihičke stabilnosti? Ono što je značajno je prvenstveno aktivno bavljenje sportom je dobro, generalno, za svu djecu, tako i borilački sportovi sami po sebi razvijaju znači, samodisciplinu posvećenu sportu, pogotovo u mlađim onaj, uzrasnim tim kategorijama djeci. Ono što je, kada je kickboks u pitanju, jeste za uključenje u ovaj sport je otprilike nekih 10-12 godina potrebno, 10-12 godina da mogu doći da se bave ovim sportom. Osnovni ključni faktor je volja. Sve ostalo kasnije, naravno, kroz taj pravilan pristup i trenera, kasnije i kroz taj trenažni proces, dijete će usvojiti sva znanja kako mu budu na najbolji mogući način prenesena od trenera. Osnovno je da se bave sportom kako znači, psihički, tako i fizički, da se razvijaju i u zdravom tijelu, na kraju zdrav duh da razvijaju. Tako je. Nermine, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Evo još jedno možda sve naše gledaoce, 24. subota. Hvala vam na pozivu. Subota, 10 sati je početak eliminacionih borbi. U 13 sati je predviđeno svečano otvorenje turnira. Turnir će otvoriti načelnik općine profesor dr. Senajd Memić, koji u ovom priliku moram da se zahvalim na podršci u radu, kako podršci kluba, tako i u organizaciji ovog turnira. Znači, u 13. svečano otvorenje, nakon toga je nastavak eliminacionih borbi i finalne borbe. Ulaz je slobodan, svi zainteresovani mogu doći da gledaju i da uživaju u dobrim borbama. Nermine, hvala vam još jednom. Hvala i vama.